Dobrodošli u još jednu epizodu CROOPS-a i danas ćemo se napokon pozabaviti s oružanim snagama Poljske, koja je jedna od ključnih članica NATO saveza, a njene oružane snage spadaju među najsnažnije i najbrže rastuće u Europi. Mnogi od vas su tražili ovu epizodu već na više prijašnjih epizoda, u više prilika, tako da ćemo se sada napokon baviti ovim oružanim snagama i čiji razvoj naravno uvelike ovisi o položaju Poljske, odnosno njezina izloženost kao svojevrsni prvi bedem NATO-a, odnosno Zapada, prema potencijalnoj ugrozi iz Rusije. Poljska dakle Rusiju percipira kao glavnu prijetnju, ali prije nego što krenemo detaljnije na to, spomenut ću i da mi je vrlo drago što i Hrvatska ima svoje snage u Poljskoj kao dio NATO-vog prednjeg pozicioniranja snaga. Čini mi se da je to trenutno u pitanju jedna bitnica samovoznih višecjevnih lansera raketa Vulkan, tako da je svakako to jedna odlična prilika za suradnju i za izvlačenje lekcija iz poljskog iskustva na različitim poljima. Poljski strateški dokumenti razvoja obrambenih sposobnosti i analiza ugroza identificiraju dakle Rusiju kao glavnu prijetnju kroz hibridno djelovanje, cyber napade, tajne operacije, ali i metastaziranje kriminalnog utjecaja. Tako da se i sposobnosti razvoja oružanih snaga prvenstveno usmjeravaju na suprotstavljanje i odvraćanje potencijalne agresije sa strane Rusije. Naime, ono što Poljsku najviše brine je mogućnost da Rusija izvede brzi, kratkotrajni napad kojim bi zauzela područja od interesa, a na koji NATO jednostavno ne bi stigao pravovremeno reagirati i onda prisilila takvu situaciju kao svršen čin i zatim nekakvu stabilizaciju kroz pregovore i ostalo. Dakle, zapravo bi se onemogućila pravovremena reakcija NATO-a. Rusija bi to mogla izvesti eksploatirajući svoju lokalnu konvencionalnu nadmoć nad NATO snagama na istoku Europe. U skladu s tim, Poljska snažno ulaže u vlastitu vojsku i iznimno radi na razvijanju i jačanju sposobnosti te na proširivanju cijelih oružanih snaga. To se i izdašno financira. Prošle godine je vojni proračun Poljske bio negdje veći od 11 milijardi dolara, a zanimljivo je da postoji zakonska obveza već gotovo 20 godina da izdvajanja za obranu iz BDP-a ne smiju biti manja od 1,95%, što je definitivno nešto što bi Hrvatska morala uključiti u svoje zakone. Poljske oružane snage trenutno raspolažu s oko 124.000 pripadnika u aktivnoj službi, ali cilj je da se do 2026. to poveća na čak 200.000 pripadnika. Oni su raspoređeni u 5 grana: kopnena vojska, zrakoplovstvo, mornarica, specijalne snage i teritorijalna obrana. Teritorijalna obrana bi inače do iduće godine trebala brojati oko 53.000 pričuvnika u 17 lakih brigada. Kopnena vojska oslanja se na 4 divizije, koje su donedavno bile prvenstveno administrativne formacije, no one se sada transformiraju u to da budu zapravo taktičke borbene formacije. Jedna divizija je oklopna, sastoji se od 2 oklopne brigade, jedne mehanizirane brigade te jedne topničke pukovnije, dok su preostale 3 divizije zapravo mehanizirane sa određenim razlikama u strukturi. Jedna od njih raspolaže sa 3 mehanizirane brigade i jednom topničkom pukovnijom, a preostale 2 su ustrojene s po jednom oklopnom brigadom, 2 mehanizirane brigade kao osnovnim manevarskim formacijama. Kao zasebne brigade još su tu i jedna zračno-desantna, odnosno padobranska brigada, te jedna brigada zračne konjice. Za potporu svojim operacijama kopnena vojska raspolaže sa značajnim helikopterskim snagama koje su koncentrirane u helikopterskoj brigadi i ona raspolaže sa 2 eskadrile borbenih helikoptera, jednom eskadrilom za borbeno traganje i spašavanje, jednom eskadrilom za izviđanje te još 2 eskadrile opće namjene. 3 pukovnije protuzračne obrane su nositelji protuzračnog djelovanja kopnene vojske za kratki i srednji domet, a inače u postupku je i nabava 2 bitnice PZO sustava Patriot PEC-3, iako je vjerojatno da će tim sustavima upravljati zrakoplovstvo. Poljska inače intenzivno modernizira svoju tehniku. U upotrebi u kopnenoj vojsci je preko 1000 borbenih vozila Patria AMV. U različitim konfiguracijama modernizacija oklopa je započela zapravo sa uvođenjem u upotrebu tenkova Leopard 2,
No čini se da će u budućnosti glavni borbeni tank poljske vojske biti južnokorejski K2 Black Panther, vjerojatno najnapredniji zapadni tank trenutno u upotrebi, kojih bi se po licenci trebalo proizvesti više od 800. Modernizira se i topništvo, pa se u upotrebu polako uvodi samovozni sustav AHS Krab od 155 mm, a jednako tako se priprema i zamjena zastarjelih borbenih vozila pješaštva iz sovjetskog perioda s vlastitim proizvodom, borbenim vozilom pješaštva Borsuk koje je u razvoju. Jednako se tako priprema i nabava zapadnih borbenih helikoptera koji će zamijeniti ruske Mi-24, a dodatnu stratešku važnost Poljskoj daje i nedavno inaugurirana instalacija u Redžikovu, gdje bi trebao do 2022. postati operativan sustav Aegis Ashore, drugi u Europi nakon onoga u Deveselu u Rumunjskoj. A sad ću vas samo kratko pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te naravno komentirajte. Ako ste u mogućnosti, možete me izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa, a na sve te načine mi pomažete u produkciji daljnjeg sadržaja. Poljsko ratno zrakoplovstvo oslanja se prvenstveno na 7 borbenih eskadrila, 2 eskadrile lovaca MiG-29, 3 eskadrile višenamjenskih borbenih aviona F-16 Block 52+, te 2 eskadrile jurišnika Su-22. Zrakoplovstvo raspolaže i sa vlastitom eskadrilom za traganje i spašavanje, te s 2 transportne eskadrile opremljene taktičkim transporterima C-130 Hercules, odnosno C-295M. Za obuku se pa koriste 2 avionske eskadrile i 1 helikopterska eskadrila. A za podršku specijalnim operacijama i specijalnim snagama namijenjena je zasebna eskadrila helikoptera. Protuzračnu obranu osigurava jedna protuzračna brigada koja je većinom opremljena sa sustavima S-125, ali raspolaže i s manjim brojem sustava S-200. Zrakoplovstvo će biti značajno ojačano sa nabavom 32 borbena aviona F-35 za nešto više od, čini mi se, 6 milijardi dolara, a razmatra se i nabava dodatnih borbenih aviona F-16, što bi omogućilo da se potpuno iz službe povuku zastarjeli MiG-ovi 29 i jurišnici Su-22. Jedna od ključnih zadaća poljskog zrakoplovstva je upravo strateško odvraćanje, za što se koriste krstareće rakete JASSM koje već koriste poljski F-16. Što se tiče mornarice, ona je naravno prilagođena uvjetima u Baltičkom moru, te raspolaže sa 3 podmornice, jednom klase Kilo i 2 podmornice klase Koben koje su kupljene od Norveške. Međutim, ove 3 bi se trebale zamijeniti u budućnosti sa 3 moderne konvencionalne podmornice uz jednu ključnu stavku, a to je da nose krstareće projektile, opet za potrebe strateškog odvraćanja na isti način na koji se koriste i rakete JASSM u ratnom zrakoplovstvu. Površinske jedinice su strukturirane oko 2 američke fregate klase Oliver Hazard Perry te 3 raketne topovnjače klase Grom. Klase Orkan, uz koje se namjerava u budućnosti graditi i 2 obalna obrambena broda, vjerojatno korveta, budući da su veći brodovi proglašeni nepraktičnima za Baltičko more, te gradnja i dodatnih 6 raketnih topovnjača. Obrana priobalja provodi se i sa mobilnim obalnim lancerima, 2 bitnice njih, koji su naoružani sa protubrodskim raketama NSM. Mornarica raspolaže i sa mornaričkim zrakoplovstvom koje se sastoji od 2 eskadrile helikoptera za traganje i spašavanje i protupodmorničku borbu te korištenje na fregatama, dok se za mornaričku ophodnju iz zraka koristi jedna eskadrila opremljena s avionima An-28. Transportne sposobnosti pak pružaju 2 mješovite eskadrile opremljene sa avionima i helikopterima. Zatim imamo i specijalne postrojbe, odnosno specijalne snage kao zasebnu granu i one objedinjavaju nekoliko specijalnih postrojbi, to su prvenstveno Grom, Formosa, Komandosi te Agat, što su kinetički elementi ove grane za izvršavanje različitih zadaća sa različitim specijalnostima, dok se za potporu specijalnim operacijama koristi postrojba NIL, koja je zadužena za izviđanje, elektroničko ratovanje, obavještajno djelovanje, korištenje besposadnih zrakoplovnih sustava i sl. Poljske specijalne postrojbe inače spadaju među najbolje u svijetu i to prvenstveno zahvaljujući intenzivnim borbenim angažmanima u zadnjih 20 godina, posebno od početka invazije na Irak 2003. godine pa nadalje,
gdje je skupljena ogromna količina borbenog iskustva što je omogućilo vrlo brzi razvoj sposobnosti u tom segmentu. To je recimo jedna prilika koju je Hrvatska nažalost propustila za vrijeme svog djelovanja u operacijama u Afganistanu, odnosno nije koristila specijalne postrojbe u borbenim operacijama. Ukratko, poljska vojska je među najbrže rastućima i razvijajućima u Europi. Jedna vrlo impresivna sila koja će se tehnološki itekako u budućnosti razvijati i od koje svakako vrijedi učiti, te postoji cijeli niz lekcija koje se mogu usvojiti na temelju poljskog iskustva. Recite mi u komentarima što vi mislite o poljskoj vojsci.